Dobar dan, poštovani gledalci. Ja sam Jelena Popivo da pratite najvažnije vesti. U Banja Luci i drugim gradovima širom Republike Srpske danas se obeležava Dan Republike. Nastala je odlukom Skupštine Srpskog naroda Bosne i Hercegovine 9. januara 1992. godine. Tri godine kasnije Republika Srpska je međunarodno priznata Dejtonskim mirovnim sporazumom kao entitet Bosne i Hercegovine. Pripadnici Gorske službe spasavanja Srbije sinoć su uspešno evakuisali povređenu staricu u selu Štrbovac u opštini Babušnica. Njoj je zbog povrede kuka bila potrebna hitna lekarska pomoć, ali zbog velikih snežnih nanosa pristup sanitetskog vozila do njene kuće nije bio moguć. Kraj novogodišnjeg i božićnjeg raspusta za osnovne i srednje škole doneće na ulicama veći broj dece. A s obzirom da na pojedinim saobraćajnicama ima i snega i leda na kolovozu, Automoto Savez Srbije apeluje na sve vozače da posebno kada se približavaju pešačkim prelazima, dodatno smanje već ograničenu brzinu i voze oprezno. Odbojkaška reprezentacija Srbije igraće na turniru interkontinentalnih kvalifikacija za plasman na olimpijske igre 2020. godine protiv Portorika, Tajlanda i Poljske. Saopšteno je i Svetske odbojkaške federacije. U kvalifikacijama učestvuju 24 najbolja tima liste, osim domaćina, Japana. Hvala vam na pažnji.